Na nivou Bosne i Hercegovine danas je kod čak 53 osobe registrovan novi koronavirus, u Republici Srpskoj 27, u Federaciji BiH 26. U posljednja 24 časa u Srpskoj je izvršeno testiranje 299 laboratorijskih uzoraka, a od 27 registrovanih 9 je muških i 18 ženskih osoba iz 11 opština u Srpskoj. Najviše zaraženih je u Kotor Varošu 7 osoba, 5 je iz Vornika, 4 iz Kostajnice, po 2 iz Predora, Modrića i Doboja i po 1 iz Banja Luke, Teslića, Gradiške, Bijeljine i Trebinja. 6 novo zaraženih su mlađe, 14 srednje i 7 osoba starije životne dobi. U Bijeljini je potvrđen novi slučaj COVID-19, što je trenutno 3 zaraženih. Srednje i starije životne dobi, kako se zove, i dobrog opšteg stanja, afebrilni, znači samo su pozitivni, bez ikakvih tegoba. Očekivaćemo da ako ne budemo vodili računa, tih džepova bude više i da imamo novo obolelih. Ako budemo vodili računa, znači distancama, o sindromu prehlade i javljali se svom porodičnom doktoru, onda ćemo u principu verovatno uspeti da dodržimo pod kontrolom. Posle mjesec dana koronavirus se ponovo vratio i u Trebinje. Jutros je potvrđen novi slučaj, a riječ je o starijoj ženskoj osobi koja je boravila u Srbiji. Struka ocjenjuje da je jedan od glavnih razloga porasta broja oboljelih ukidanje mjera. U jednom momentu imate, kako se zove, karantin, imate, ne znam, kućni nadzor, imate karantinske ove ustanove, sad odjednom ne imate skoro ništa, koliko vidim da se u našem okruženju zatvaraju, znači ti karantini za pozitivne osobe. Mislim da su trebali da koriguju, vidite sami da su Makedonci vratili čak i policijski sat zbog prevelikog broja, jer nisu mogli drže pod kontrolom. Propratit ćemo, vidjet ćemo, pa ćemo da znamo na čemu smo, znači ministarstvo prati, daje nam nove instrukcije, mi testiramo sve što ima simptome ili postoji ovaj kontakt. I u Federaciji BiH značajan porast novooboljelih. U protekla 24 sata testirano je 527 uzoraka, od čega je 26 pozitivnih na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u Zeničko-Dobojskom, Tuzlanskom, Unsko-Sanskom, Hercegovačko-Neretvanskom i Sarajevskom kantonu. U Tuzlanskom kantonu broj zaraženih je veći nego što je bio u martu, kada je bio najveći talas epidemije. Evo, ja ću podsjetiti da smo mi, čini mi se, u onom najgorem periodu u jednom momentu imali 40 i nešto pozitivnih slučajeva, sada ih već imamo preko 50 na Tuzlanskom kantonu, tako da je ovo u suštini situacija kako je bila krajem marta, početkom aprila, kada je kod nas na Tuzlanskom kantonu tek epidemija, odnosno pandemija, uzela maha. Struka je saglasna da je popuštanje mjera bilo preuranjeno i da su sada građani previše opušteni da se ne pridržavaju mjera, zbog čega bi broj zaraženih mogao biti i veći. Nakon otvaranja granica i značajnog broja dolazaka iz dijaspore, također upozoravaju kako mora postojati kontrolisan protok ljudi. U BiH od početka pandemije koronavirusom zaraženo je 2775 osoba. Od posljedica zaraze preminula je 161 osoba, a oporavilo se 2063.